Mi nastavljamo do naše Jelene Milutinović i potpuno nove koalicije na političkoj sceni iz Srbije, Zeleno-lijevog saveza Moramo. Jelena, ovoj koaliciji u fokusu su ekološke teme, no za šta još se oni zalažu? Tako je, Dalija. Zeleno-leva koalicija Moramo prvi put na izborima u ovom koalicijonom sastavu. To je koalicija koja sebe predstavlja kao osveženje i kao potpuno novu opciju na političkoj sceni Srbije. Ima tu onih sa značajnim političkim iskustvom na lokalu, ali i onih koji su prvi put politički angažovani. Često za sebe kažu kako dolaze pravo sa terena, pravo iz borbe sa ulice. S obzirom na to da ovu koaliciju čini više desetina lokalnih pokreta koje smo u prethodnom periodu, prethodnih godina mogli da vidimo kao organizatore i kao učesnike brojnih protesta, bilo da je reč o pitanjima iz oblasti ekologije ili socijalnim pitanjima, ali tri su ključna i vodeća pokreta u okviru ove koalicije. Pokret Ne davimo Beograd, koji je već 8 godina prepoznatljiv na lokalnoj političkoj sceni u Beogradu. To je pokret koji je nastao iz inicijative koja se borila protiv korupcije, kriminala, netransparentnih projekata. Među prvima su ukazivali na nelegalno rušenje objekata u delu grada koji se zove Sava Mala, ukazivali su na netransparentnost projekta Beograd na vodi, ali i mnoge druge. Tu je otvorena građanska platforma Nebojše Zelenovića kao drugi veliki pokret u okviru koalicije. Nebojše Zelenović bio je gradonačelnik Šapca, jednog od retkih opozicionih gradova u Srbiji dugi niz godina. I treći pokret je pokret koji je novi na političkoj sceni Srbije, ali ga građani dobro znaju iz organizacije protesta, ekoloških protesta prethodnih godina. To je pokret Ekološki ustanak koji predvodi Aleksandar Jovanović Ćuta, koji je i prvi na listi ove koalicije za republičke izbore. Ovaj pokret nastao je na talasu borbe, ekološke borbe, najpre protiv malih hidroelektrana, potom se fokus prebacio na borbu protiv kompanije Rio Tinto, ali i protiv mnogih drugih po životnu sredinu štetnih projekata. I iz svega toga možemo da vidimo šta je njihov fokus kao zeleno-leva koalicija. Usmereni su ka ekologiji, ka socijalnoj pravdi, ka boljim uslovima života. Za sebe često kažu kako predstavljaju beskompromisne borce za javno dobro, kako je prošlo vreme tradicionalnih političkih partija i kako dolazi vreme participativne politike u kojoj će građani da se pitaju, bilo da je reč o onim manje značajnim pitanjima, odnosno pitanjima o kojima se odlučuje na lokalu, na nivou mesne zajednice ili o važnim državnim pitanjima. Veruju da su građani prepoznali sve ono što su prethodnih godina radili na terenu i da će se to videti i večeras na rezultatima izbora. A evo šta je rekla njihova kandidatkinja za predsednicu Biljana Stojković. Ja sam vrlo ohrabrena s obzirom na broj ljudi koji su došli na glasanje. Izlaznost povećava šansu da napravimo neku promenu u Srbiji.